Skandal u Hrvatskoj. Grlić Radman sakrio više od 2 miliona eura prihoda. Agroproteinka već od ranije ima ugovor sa Hrvatskom po kome je zadužena za uništavanje leševa životinja. Za to, ali i ostale poslove u proteklih 10 godina, od države dobila 60,15 miliona eura. U tu brojku ne ulaze eventualni prihodi iz nižih nivoa vlasti, županija i gradova. Ministar vanjskih poslova Hrvatske Gordan Grlić Radman pod istragom je državnih organa našeg zapadnog susjeda jer nije prijavio milijonske prihode. Kako piše portal Index.hr, on je u sukobu interesa jer je od porodične firme Agroproteinka dobio stotine milijardi eura dividendi. Indeks piše da je dosadašnja ukupna cifra 2,11 miliona eura. Ništa od toga se ne nalazi u imovinskoj kartici rođenog Mostarca, bliskog prijatelja Dragana Čovića i osobe od izuzetnog povjerenja premijera Andreja Plenkovića. Indeks piše i da skupština firme Agroproteinka na kraju svake poslovne godine donosila je odluku da se dobit isplaćuje vlasnicima. Pregledom poslovne dokumentacije Indeks istrage utvrdile su kako su Grliću Radmanu za 2019. godinu isplaćene 343 hiljade eura za 2020. godinu, 432 hiljade eura za 2021. godinu, 668 hiljada eura, a za 2022. godinu 670 hiljada eura. Uplate za 2019., 2020. i 2021. godinu ukupno iznose 1,44 miliona eura, a ukupno sa 2022. iznose penjena 2,11 miliona eura. Iznos koji je dobio 2022. godine Grlić Radman još može prijaviti u imovinsku karticu do kraja ove godine, stoji u tekstu. Ističu da je Agroproteinka u većinskom vlasništvu porodice šefa diplomatije Hrvatske. U fokusu javnosti dospjela je nakon što se saznalo da je bila zadužena za zbrinjavanje više od 12.000 lešina zbog afričke svinjske kuge. Najveći pojedinačni dioničar društva je Branko Ivković sa 25,50% vlasničkog udjela. Ministrov brat Ivica Grlić Radman vlasnik je 20,57% dionica, a sam ministar Gordan Grlić Radman 20,56% dionica. Jednak postotak ima i Irena Bubalo, ministrova sestra i članica nadzornog odbora. Grlić Radman je nakon što je postao ministar prenio upravljačka prava na advokata u skladu sa članom 16 zakona o sprječavanju sukoba interesa. Index.hr je sva saznanja i dokumentaciju koju su njegovi novinari prikupili predao Komisiji za sprječavanje sukoba interesa. Taj je državni organ odmah otvorio istragu. Index.hr objavio je i da prema imovinskoj kartici ministra od jula 2020. on ima i 1,1 milion eura štednje. U tekstu dalje navode i da je Agroproteinka ove godine iz budžeta Hrvatske dobila 4,35 miliona eura, te dodatnih 46.192 eura. Novac je došao iz Ministarstva poljoprivrede i Ministarstva gospodarstva i održivog razvoja. Agroproteinka već od ranije ima ugovor sa Hrvatskom po kome je zadužena za uništavanje leševa životinja. Za to, ali i ostale poslove u proteklih 10 godina od države je dobila 60,15 miliona eura. U tu brojku ne ulaze eventualni prihodi iz nižih nivoa vlasti, županija i gradova. Novinari Indeksa tvrde i da je ova firma bila jedina koja se prijavila 2017. godine za ovaj tender. Cijelu priču neki dan je komentarisala HDZ-ova ministrica poljoprivrede Marija Vučković. Umanjivala je ukupnu brojku koja je isplaćena njenom kolegi iz vlade. Ako kažem kako su bile prosječne težine oko 150 kg, a nisu, iako se te brojke pomnože s visinom naknade iz ugovora, a to je 0,19 centi za kupljenje i odvoz i 0,17 centi za preradu i spaljivanje, onda je to skupa 0,36 centi po kilogramu. Pa vi pomnožite i vidjet ćete da su brojke koje se iznose u javnosti nebulozne, rekla je Vučković. U tome doista nema ništa sporno, rekla je još Vučković i dodala da je Agroproteinka jedina firma u Hrvatskoj koja može obaviti taj posao, te da je desetogodišnju koncesiju za to dobila 2017. godine na javnom natječaju, kada ni ona ni Grlić Radman nisu bili ministri, objavio je Indeks.hr.
SDA. Ako Schmidt ne bude provodio mandat u cijeloj Bosni i Hercegovini, Dayton je doveden u pitanje. Novo povlačenje visokog predstavnika u Bosni i Hercegovini Kristijana Schmidta pred otvorenim i drskim napadima Milorada Dodika na ustavni poredak i na faktičku zabranu njegovog djelovanja u entitetu RS Bosnu i Hercegovinu vodi prema sve dubljoj krizi, koja u svakom trenutku može eskalirati ugrožavajući stabilnost i mir. Saopćeno je ovo danas iz stranke Demokratske akcije Bosne i Hercegovine. Napadi na ustavni poredak, Ustavni sud, svakodnevne prijetnje secesijom, blokada međuentitetske linije, učestali sistematski napadi na povratnike Bošnjake, nove najave povlačenja srpskih kadrova iz državnih institucija, svakodnevne uvrede i poniženja političkih oponenata, visokog predstavnika, ambasadora, novinara, omalovažavanje i negiranje bošnjačkog naroda, negiranje genocida, samo su dio ukupne atmosfere koju proizvodi vlast u entitetu RS djelujući u skladu sa smjernicama memoranduma SANU 2 i deklaracije SNSDA iz 2015. godine, a sve s krajnjim ciljem da ocijepi dio države Bosne i Hercegovine, ističe se u saopćenju. Iz SDA konstatuju da to da li će i kako visoki predstavnik, ali i ambasadori zapadnih država reagirati na poniženja i uvrede koje im Dodik svakodnevno priređuje je stvar njihovog ličnog izbora, ali kako dodaju, ono što nije stvar izbora jeste ispunjavanje njihovih obaveza koje proizilaze iz Dejtonskog mirovnog sporazuma. Visoki predstavnik i OHR su dio Dejtonskog mirovnog sporazuma i svoj mandat ne mogu provoditi u samo jednom entitetu kao što to radi Kristijan Schmidt. Također i ambasadori koji u značajnoj mjeri utječu na političku situaciju u Bosni i Hercegovini, kao i njihove države, morali bi ispunjavati obaveze koje su preuzeli kao garanti provođenja Dejtonskog mirovnog sporazuma. Ukoliko te obaveze ne budu ispunjavali i ako visoki predstavnik odustane od obaveze da svoj mandat provodi na teritoriji cijele države, onda je Dejtonski mirovni sporazum doveden u pitanje, sa svim posljedicama koje će iz toga proizaći, dodaju u saopćenju. Stanje najopasnije post-dejtonske krize u koju ulazimo, dodaju iz SDA, proizvedeno je neodlučnim i kalkulantskim odnosom predstavnika međunarodne zajednice i domaćeg pravosuđa koji su godinama izbjegavali da se suprotstave rastućoj drskosti Milorada Dodika u udarima na Dejtonski mirovni sporazum, na ustav i vladavinu prava u Bosni i Hercegovini. Nalazimo se na historijskoj raskrsnici u kojoj takav odnos mora biti promijenjen. Svima mora biti jasno da BH patriote neće dozvoliti nikome da im mirnim putem rastura državu. Svoj odnos mora promijeniti i trojka koja je zarad vlastitih fotelja lagala i sebe i narod da se Dodik promijenio i koja ne odustaje od servilnog odnosa prema njegovoj strani, prepuštajući mu bitne poluge države i time jačajući mehanizme i njegove secesionističke politike. Krajnje je vrijeme da prestanu sa takvim odnosom prema Dodiku, ali i šutnjom na izostanak reakcije predstavnika međunarodne zajednice, jer im time daju alibi za nečinjenje. Ničija fotelja ne smije biti važnija od države, poručili su iz SDA. Pregovori o formiranju vlasti u Hercegovačko-neretvanskom kantonu. HDZ pozvao SDP i SDA. Pregovarački timovi HDZ-a Bosne i Hercegovine, SDA i SDP-a Bosne i Hercegovine sastaće se u petak 15. septembra u Skupštini Hercegovačko-neretvanskog kantona, a tema sastanka je formiranje vlade Hercegovačko-neretvanskog kantona. Kako je saopćeno iz kantonalnog odbora HDZ-a Bosne i Hercegovine, na sastanak koji će početi u 15 sati, HDZ Bosne i Hercegovine pozvao je predstavnike kantonalnih odbora SDA i SDP-a Bosne i Hercegovine. Hercegovačko-neretvanski kanton i Herceg-bosanski kanton posljednja su dva kantona u Federaciji Bosne i Hercegovine u kojima nisu formirane nove kantonalne vlade nakon prošlogodišnjih izbora. U Skupštini Hercegovačko-neretvanskog kantona HDZ Bosne i Hercegovine ima 11 zastupnika, SDA 7, HDZ 1990 i SDP Bosne i Hercegovine po 3, Hrvatska republikanska stranka i DF po 2, TNS i NIP po 1. Za potvrđivanje vlade potrebna je podrška 20 zastupnika.